Od 28. septembra do 2. oktobra održava se 42. Međunarodni sajam pčelarstva u Beogradu. Svi zainteresovani pčelari koji žele da posjete ovaj sajam i ove godine mogu to učiniti preko Međuopštinske unije poljoprivrednih udruženja po povoljnijim uslovima uz učešće od 800 dinara. Organizovani polazak koji sufinansira grad Novi Pazar planiran je 1. oktobra u 5 časova ujutru. Pčelari iz Novog Pazara, Sjenice i Tutina preko Međuopštinske unije poljoprivrednih udruženja, a uz finansijsku podršku grada Novog Pazara, i ove godine imaju priliku da organizovano po znatno povoljnim uslovima posete Međunarodni sajam pčelarstva u Beogradu. Granski klub pčelara Međuopštinske unije poljoprivrednih udruženja Novog Pazara, Tutina i Sjenice poziva sve pčelare, sva udruženja za posetu 42. međunarodnog sajma koji će se održati u Beogradu 1. oktobra ove godine. Zato svi zainteresovani koji budu imali volju da obiđu sajam, neka dođu u našoj prostorini, neko plate deo sredstava za prevoz, 800 dinara, a veći deo sredstava izdvojio je grad Novi Pazar. I ovom prilikom se zahvaljujemo gradu Novom Pazaru koji nas pomaže u ovakvim obilascima sajmova kao i u projektima. Sajam pčelarstva u Beogradu održat će se od 28. septembra do 2. oktobra. Organizovana poseta za pčelare iz Novog Pazara planirana je u subotu 1. oktobra. Također, Granski klub pčelara poziva sve svoje članove koji imaju urednu dokumentaciju da tokom oktobra svoja pčelinja gazdinstva prijave i u veterinarskim ambulantama.